Stari put u Vitinici bez trotoara nije bio siguran za djecu, ani za odrasle. Frekventan je i dešavale su se nesreće. Nedavno je izgrađen novi put u Vitinici, što su mještani dočekali s radošću, jer će im sada biti lakše. Sapna mala općina, ali veliko gradilište. Imamo nekoliko projekata koji su izuzetno bitni za naše stanovništvo i za nas. Trenutno puno radimo na putnoj infrastrukturi. Završili smo prije nekoliko dana putnu infrastrukturu u mjesnoj zajednici Vitinica, gdje smo uradili jedan put u vrijednosti od 630.000 konvertibilnih maraka. Financijer tog puta je vlada Tuzlanskog kantona, direkcija cesta i državno ministarstvo za raseljene osobe. Znači, ta tri ministarstva, ali evo, objedinili smo sve to i napravili jedan put koji smo poklonili mještanima Vitince. Uz pomoć Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Tuzlanskog kantona završen je projekat obezbjeđivanja dodatnih količina pitke vode za stanovnike Sapne. U vodosnabdjevanje u Sapni uloženo je više od 1 milijun maraka. Radimo još značajno za našu opštinu je izgradnja doma kulture. Moram naglasiti da je općina Sapna jedina općina na kantonu koja nije imala dom kulture i evo uz podršku vlade Tuzlanskog kantona, Ministarstva federalnog za raseljene osobe i UNDP-a smo započeli te radove. Negdje bi otprilike pola, to jest ono u grubi radovi trebali bi biti završeni u narednom mjesecu, a mi smo raspisali drugu fazu. Sapna bi uskoro trebala dobiti i dječije obdanište. U fazi su osnivanja predškolske javne ustanove. Prostorije imaju i u toku su pripreme za rekonstrukciju i opremanje.